8. oktobra u Vršcu u toku prepodneva pretežno sunčano, posle podne povećanje oblačnosti i vetrovito. U toku prepodneva duvače južni i jugoistočni, a u poslepodnevnim satima košava brzinom i do 80 km na sat. Danas je znatno toplije nego juče, tako jutros izmereno 12 stepeni. Relativna važnost vazduha iznosila je 67%, pritisak je 1007 milibara i duvao je južni i jugoistočni vetar oko 25 km na sat. U toku dana maksimalna dnevna temperatura oko 25 stepeni. U noći između 8. i 9. oktobra oblačno uz postepeno pojačanje košave brzinom i do 90 km na sat. U jutarnjim satima stiže nam kratkotrajno prolazno na oblačenje koje će nam doneti slabu kišu ili kratki pljusak. Posle podne doći će do razvedravanja. Košava u slabljenju, a temperatura u padu. Međutim, minimalno porastu oko 17 stepeni, a u toku dana samo 22 stepena. U četvrtak toplije uz temperaturu od čak 27 stepeni.